Gdje si, brat? Jesi čuo za Prkos? Kako Prkos? Prkos? Ne znaš što je? Jeste čuli za Prkos Festa? Gdje? Pa ovdje u našoj biblioteci. Zar to nije art scena? Pa jeste art scena, ali su promijenila za sad je Prkos Fest. O, pa super. Zašto ne znam Prkos? Zato što je Prkos kuća od dugo godina bila simbol Dervente. Kada se održava Prkos Fest? Od 15. jula do 15. augusta, jednom sedmično. Ove godine na Prkos Festu promovišemo slikarstvo, muziku, književnost i pozorište.